Na Pravnom fakultetu u Tuzli naredna dva dana održavat će se međunarodni dvodnevni naučni skup pod nazivom 830 godina povelje Bana Kulina. To je ujedno jedna od aktivnosti kojim se obilježava 15. godišnjica Tuzlanskog pravnog fakulteta. Riječ je o fakultetu koji je postao prepoznatljiv po svojoj elastičnosti i prilagodljivosti uslovima tržišta i potrebama društva na našem prostoru, kazao je dekan Dževad Mahmutović. Zbog toga je interesantan studentima prvog i drugog i trećeg ciklusa, tako da je on u svom dosadašnjem radu, rekao bih, proizveo na neki način preko 1500 diplomiranih pravnika i bečelera prava, preko 200 magistara struke i nauke i 13 doktora pravnih nauka se može pohvaliti diplomom ovog fakulteta. Naši studenti su naše najveće bogatstvo, oni su višestruki i aktuelni državni prvaci Bosne i Hercegovine u simuliranom suđenju pred sudom Bosne i Hercegovine. Od 7 takmičenja oni su 5 puta bili prvaci, jednom drugi, jednom treći. Aktuelni su viceprvaci u regionalnoj futura multicourt takmičenjima, simulacije suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava. Anita Petrović, vanredni profesor na Pravnom fakultetu u Tuzli, kazala je da je međunarodni dvodnevni naučni skup od izuzetnog značaja i za naš grad kao i za Tuzlanski kanton i državu. Dolaze nam profesori sa Pravnog fakulteta iz Hrvatske, dolaze nam profesori iz Srbije, dolaze nam profesori, znači svi naučni radnici iz Bosne i Hercegovine. Konferencija će trajati 2 dana, odvijaće se posebno taj stručni dio će biti u subotu gdje će konferencija imati 3 naučna panela gdje će svako iz svoje perspektive iz historijsko-pravne, iz državno-pravne, posebno-pravne perspektive dati uvid u sam značaj povelje Kulina Bana. O važnosti povelje Kulina Bana govori Edin Mutapčić, predsjednik organizacionog odbora naučnog skupa. U hiljadugodišnjoj historiji Bosne i Hercegovine vjerovatno ni jedan dokument nema toliki značaj kao što je povelja Kulina Bana. Radi se naime o dokumentu sa kojim mnoge djelatnosti faktički imaju svoje početke na ovom bosanskom, odnosno bosansko-hercegovačkom prostoru i mi želimo prije svega u naučnoj javnosti, a onda i našim građanima prezentirati značaj ovog dokumenta. Osim naučne konferencije 830 godina povelje Bana Kulina, koja se organizuje povodom 15. godišnjice Pravnog fakulteta, ova obrazovna ustanova je ove godine renovirala i prostor fakulteta, otvorena je sudnica za simulirana suđenja, te su opremljene biblioteka i čitaonica.